Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da bi Kina trebalo da se suoči sa posljedicama zbog svoje podrške Rusiji u ratu protiv Ukrajine, navodeći da je prerano da govori o tome o kojim merama je reč. Stoltenberg je rekao u sredu u Otavi da NATO treba da počne da procenjuje tu opciju zbog toga što, kako je naveo, nije održavao da Kina nastavlja da podstiče najveće bezbedonosne pretnje za članice alijanse, posebno u Evropi, preno je CBS. Stoltenberg je napomenuo da raste zabrinuto zbog povećane saradnje između autoritarnih država. Stoltenbergova poseta Kanadi dogodila se istog dana kada su ruski predsjednik Putin i severnokorejski Kim Jong-un potpisali u Pjongjangu sporazum kojim se obećava uzajamna pomoć u slučaju da se bilo koja zemlja suoči sa agresijom. Iako detalji sporazuma još nisu poznati, i Rusija i Severna Koreja se suočavaju sa sukobima sa zapadnim zemljama. Očekujemo da sve zemlje članice NATO-a ispune obećanje da će ulagati u odbranu i da će sve dostići planirano izdvajanje od 2% BDP-a. On je istakao da će 23 od 32 zemlje članice NATO ove godine dostići nivo od 2% BDP-a izdvojenih za odbranu. Kanada se nalazi u donjoj trećini članice alijanse kada je reč o budžetu za odbranu, a predviđeno je da ove godine potroši 1,37% BDP-a na odbranu. Stoltenberg se u Otavi sastao sa kanadskim premijerom Justinom Trudeauom uoči samita NATO-a sledećeg meseca u Vašingtonu i primio je nagradu za dugogodišnje obavljanje funkcije generalnog sekretara alijanse sa koje će se povući u oktobru. Očekuje se da će Stoltenberga zameniti odlazeći holandski premijer Mark Rutte. Pritisnite subscribe ili pratite.